periodu intenzivnog porasta pšenice možemo da očekujemo i pojavu septorije i rđe lista pšenice. U ovom periodu noćne temperature su još uvek niske, a to smanjuje efikasnost fungicida. Delaro deluje preventivno. Uništava PG rđe i septorije koje su nastale pre tretmana. Efikasno deluje na nižim temperaturama. Primenom u cvetanju Delaro sprečava pojavu fuzarijuma i čuva zrnje. Ovaj fungicid povećava fotosintezu i čini pšenicu otpornijom na stres. Biljka ostaje duže zelena. U periodu nalivanja zrna, u toku jednog sunčanog dana, pšenica formira i do 200 kg prinosa po hektaru. Ako žitu uz pomoć Delara omogućimo da ostane zeleno 2 do 3 dana duže, imat ćemo znatno bolje prinose.